Kakva je razlika, profesore, evo kada govorimo o pomoći, traženje pomoći od Allaha dželešanohu i traženje pomoći od ljudi, je li dozvoljeno tražiti pomoć od ljudi u kojem, odnosno na kojem stepenu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u hadisu koji bilježi Imam Tirmidhi: "Wa idha sta'anta fasta'in billah." Kad ti treba pomoć, traži pomoć od Allaha dželešanohu. Međutim, šerijat je dozvolio čovjeku da ono što su ljudi u stanju da mu pomognu, da zatraži pomoć od njih. Ali traženje pomoći u onome što ljudi ne mogu i što nije u njihovom domenu, ili ti su ljudi umrli, mrtvi, nisu tu i tako dalje, to nije dozvoljeno. U principu, čovjek se veže za Allaha dželešanu i treba da se veže za Allaha dželešanu. To je ovaj prvi dio. Je li dozvoljeno, profesore, doći čovjeku i reći hajde ti moli Allaha dželešanu da meni bude to i to ili tako? Ili možemo na neki način reći prouči za mene dovu i tako dalje? To je dozvoljeno, ali je pokuđeno. Pokudili su to učenjaci zbog toga što to je ipak neka vrsta vezanja za stvorenja više nego za stvoritelja. A cilj je cijele priče, vidimo ovdje u Fatihi, i jake rabut. Zato nije došlo u ajetu na buduke, obožavamo tebe. Samo tebe. Što je u neku ruku vezivanje, prikaz jačeg vezivanja za stvoritelja. U svakom smislu, u svakom segmentu. I zato to je dozvoljeno, nije zabranjeno, ali smatra se pokuđenim upravo zbog tog vezivanja za stvorenje. Ali često se desi, recimo, da ljudi smatraju da je neko izuzetno pobožan i da će njegova dova biti više primljena. Tu možda ljudi sami sebe omalovažavaju i gube na neki način samopouzdanje, iako, dakle, dova nema nikakvih prepreka. Ovaj ajet i ovi ajeti sure Fatiha nas uče i vežu nas, direktno nas, za milostivog samilosnog. Znači, svako može uputiti dovu. Direktno nas veže za ovo. Naš problem donekle jest što mi razumijevamo da su vjerski tekstovi objavljeni tamo nekom. Allah dželešanohu kaže da je savršeni, da je gospodar svih svjetova, da je milostivi i samilosni. Na nas se odnosi. Između ostalog i na nas. Svi smo Allahova stvorenja, a Kur'an je objavljen svim svjetovima. Da. Ne samo nama, nego i džinima. Da. I jake nam. I zato nas ovaj dio veže za ovo. I to bi trebalo izbjeći, to je pokuđeno u tom smislu.